أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد. Doista svaka zahvala pripada našem gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala. Salavat mir i selam na Allahu poslanika, Allahu miljenika Muhammeda alaihi salatu wa salam, njegovu časnu porodcu, njegovu uzorite asave i sve ljude koji slijede put istine sudnjega dana. Uvažna braćo i poštovane sestre, uvaženi gledatelji, srijeda nakon jacije namaza družimo se sa knjigom Rijadu Salihin, Vrtovi pobožnjaka, autora čuvenog imama An-Nevevija, rahmetullahi alihi. Kao što znate, u proteklim dersovima družili smo se sa poglavljima u kojima se spominju hadisi, argumenti koji govori o propisima duha namaza, tahijetul mesdžida, vitr namaza itd. Večeras, ako Bog da, na 531. stranici, za one koji imaju knjigu ovog formata, počinjemo sa jednim interesantnim i novim, veoma bitnim poglavljem, 210. poglavlje, koji nam govori o džumi namazu. Kaže imam An-Nevevi rahmetullahi alihi, rekli smo da imam An-Nevevi dosta puta u samom naslovnu poglavlja spomeni mnogo toga, dosta propisa i to šta on odabire u datom momentu od određenih propisa. Pa kaže imam An-Nevevi vrijednost petka. Kao da nam kaže, o vi koji čitate moju knjigu Rijadu Salihin, u ovom poglavlju 210. spomenut ćemo argumente koji ukazuju na vrijednost dana petka. Nastavlja i kaže, obaveznost klanjanja džume namaza. U ovom poglavlju ću vam spomenuti argumente koji ukazuju da čovjek vjernik, musliman, punoljetan, zdrav, uman, njemu je obaveza da klanja petkom džuma namaz. Pa nastavlja imam nevi i kaže, petkom se treba okupati, namirisati i poraniti na džumu namaz. Petkom se treba okupati, namirisati i poraniti na džumu namaz. Pa će nam imam nevi rahmetullah jer citirati argumente koji ukazuju da je pohvalno i lijepo da čovjek prije nego što krene na džumu da se okupa, da se lijepo namiriši i da porani u džamiju. U danu petku njemu se treba učiti dova i donositi salavat na Allahog poslanika alejhi salatu vesselam. Od odlika ovog dana jeste da se u njemu treba dodatno donositi salavat na Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam, a od odlika dana petka jeste i to da u njemu ima jedan period kada uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala prima dove svojih robova. Pa će nam imam An-Nevevi u ovom poglavlju citirati argumente koji ukazuju na vrijednost dove u danu petku. U tom danu ima jedan trenutak u kojem se dova prima, kaže imam An-Nevevi, u tom danu ima momenat, pa ćemo čuti hadise na tu temu i na kraju lijepo i pohvalno što više spominjati veličati Allaha nakon džuma namaza. Ovo je sve naslov poglavlja od imama An-Nevevi u kojem je on na kratak i rezimiran način spomenuo mnogo i propisa i mnogo odlika dana džumi. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže u Kur'anu u suri Al-Jumu'a 10. ajet فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاتُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. A kada se molitva obavi petkom, misli se na džuma namaz, a kada se molitva džuma namaz obavi i završi, onda se po zemlji raziđite. Znači, petkom nema nikakve smetnje da čovjek i prije džuma namaza radi, a i poslije džume namaza, znači da kreni za svojom nafakom i da traži nafaku koju mu je uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala propisao. A kada se molitva obavi džuma, onda se po zemlji raziđite i Allahu blagodat tražite. I Allaha mnogo spominjite da biste postigli što želite. Znači, ovaj ajet nam ukazuje da je pohvalno i lijepo u toku dana džume što više veličati, spominjati Allaha subhanahu wa ta'ala, a vidjet ćemo u drugim argumentima da je lijepo donositi salavate na Božijeg poslanika, alejhi salatu wasalam. U 1147. hadisu od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala se prenosi da je Allahu poslanik alejhi salatu wasalam rekao, najbolji dan u sedmici u kojem sunce grani jeste petak.
Znači, kod nas muslimana, na osnovu ovog hadisa, mi muslimani vjerujemo da je petak najbolji dan u sedmici. Mi muslimani imamo dva bajrama godišnji i to su godišnji praznici, a ako bi mogli nazvati sedmični praznik, onda bi to bila džuma dan, znači petak kada klanjamo džuma namaz. Pa kaže Allahu poslanik, najbolji dan u sedmici u kojem sunce grani jeste petak. Tog dana stvoren je Adem a.s., tog dana je uveden u džennet, tog je dana izveden iz dženneta. U nekim drugim argumentima je došlo da će u tom danu biti puhanje u rog, da će u tom danu ljudi biti proživljavani, znači da će biti sudnji dan. U svakom slučaju, nemamo se potrebe nešto mnogo zadržavati kod ovog hadisa. Jasan je hadis, Allahov poslanik kaže, najbolji dan u toku sedmice u kojem iziđe sunce jeste džuma. Pa je Allahov poslanik ali se letu se nam spomenuo određene stvari koje su se desile na dan petka. U 1148. hadisu, opet od Ebu Hurire radijallahu ta'ala se prenosi da Allahov poslanik ali se letu se nam rekao, onaj ko lijepo i potpuno uzme abdest, a potom dođe na džuma namaz i pažljivo sluša hudbu, ne progovorivši ni riječ, bit će mu oprošteni grijesi koji počinju između te i prošle džume i povrh toga grijesi za još tri dana. A onaj ko bude dodirivao kamenčiće, takav je učinio ono što će obezvrijediti nagradu džume. Znači, Allah poslanik alejhi salatu vesselam ovdje spomenuo je da u određenim uvjetima kada čovjek obavi džumu namaz i da uradi određene stvari spomenute u ovom hadisu, ako ih ispoštuje, bit će čovjeku oprošteni mali grijesi koji čovjek počinio u zadnjoj sedmici dana i još tri dodatna dana, znači u zadnjih 10 dana. Pa da vidimo ponovo šta kaže Allahov poslanik, onaj ko lijepo i potpuno uzme abdest. Prva stvar, znači normalno, ne možemo klanjati džuma namaz osim da smo abdestili. Onaj ko potpuno uzme abdest, a potom dođe na džumu i pažljivo sluša hudbu. Ovo je bitna klauzula. A potom pažljivo sluša hudbu. Nerijetko nam se dešava da vidimo ljude kako u toku hudbe ili neko nešto govori ili se neki ljudi vrte i tako dalje. Vidjet ćemo iz vjerodostojnih hadisa Božijeg poslanika da je u toku držanja hudbe, znači, strogo zabranjeno pričati i jedan vid obaveze je da čovjek pažljivo sluša šta će imam govoriti na hudbi. Pa znači, kaže Allah poslanik, onaj ko lijepo i potpuno uzme abdest, a potom dođe u džamiju, na džumu namaz i pažljivo sluša hudbu, ne progovorivši ni riječ, bit će mu oprošteni grijesi koji počinju između te i prošle džume i povrh toga grijesi za još tri dana. A onaj ko bude dodirivao kamenčiće, pazite, znači u prijašnje vrijeme ljudi su klanjali i džamije nisu bile zastrte. Pa čovjek samo ako bi uzeo kamenčić, eto, dok sluša hudbu, da znači da se u rukama igra sa kamenčićom, izgubio je ovu spomenutu nagradu u ovom hadisu. U današnje vrijeme to može biti da čovjek u toku hudbe uzme mobitel ili nešto drugo. Znači, rekli smo jedna stvar koju velik broj ljudi ne poznaje, a to je da je zabranjeno u toku hudbe razgovarati. Allahov poslanik u više vjerodostojnih hadisa je kazao, ko samo kaže svome prijatelju šuti, čovjek priča i ti mu kaže šuti i ti si izgubio nagradu spomenutu u ovom hadisu. Nakon toga, u 1149. hadisu od Ebu Hurire radijallahu ta'ala se prenosi da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao, pet dnevnih namaza, džuma do džumi, Ramazan do Ramazana, iskup su za grijehe koji se počinu između njih ako se izbjegavaju veliki grijesi. Ovdje nam je Allahov poslanik spomenuo tri stvari putem kojih čovjeku mogu biti oprošteni mali grijesi koji čovjek čini u svome životu. Pa kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, namaz do namaza, znači pet dnevnih namaza, džuma do džume, Ramazan do Ramazana. Pa imamo dnevno brisanje grijeha, to je od namaza do namaza. Imamo sedmično brisanje grijeha od džume do džume i imamo godišnje brisanje grijeha od Ramazana do Ramazana. Ako se izuzmu veliki grijesi. Mi smo više puta kroz ova naša predavanja spominjali da islamski učenjaci dijeli grijehe na velike i male. Veliki grijeh je svaki onaj grijeh za koji je propisana dunjalučka kazna i ne imaju argumenti i dokazi koji potvrđuju da će čovjek za takav grijeh biti kažnjen na ahiretu. Ili je takav počinioc proklet u hadisima Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam.
Takvi grijesi su veliki grijesi i da bi bili oprošteni čovjeku, čovjek se za njih treba pokajati iskrenim pokajanjem u kojem se ispunjavaju oni uvjeti koji su spomenuli islamski učenjaci. Dok kada su u pitanju mali grijesi, za čijeg počinjuca nije spomenuta nikakva kazna, ni ahiretska, ni dunjalučka, onda se takvi grijesi mogu oprostiti činjenjem dobrih djela. Innal hasenati yuzhibne sejiat, doista dobra djela brišu loša djela ili znači grijeh koji čovjek počini. Pa imam u ovom hadisu znači tri načina i metode kako čovjek može da mu se oprosti mali grijesi svakodnevnim namazima, džuma namaza, džuma do džume i post mjeseca Ramazana. Nakon toga, u 1150. hadisu od Ebu Hurire radijallahu ta'ala anhu ibn Omera prenosi se su čuli Allahog poslanika alejhi salatu selam kako sa stepenica svog minbera kaže: ili će ljudi, ili će se ljudi okaniti zapostavljati džuma namaz, ili će im u suprotnom uzvišeni Allah zapečatiti srca, a zatim će postati oni koji su nemarni. Allahov poslanik u ovom hadisu sa jednom opasnom prijetnjom prijeti ljudima koji ostavljaju džume. U nekim drugim hadisima je došlo da je Allahov poslanik alejhiselam kazao: men terekel džum'ate thalatha marratin mutawaliyat ghayra daruratin tab'a Allahu ala qalbihi, onaj ko ostavi tri džume uzastopno bez opravdanih razloga, Allah će zapečatiti njegovo srce. Pa ovaj hadis koji je citirao Imam en-Nevi od Ebu Hurire da je Allah poslanik kazao: ili će se ljudi okaniti za postavljanje džuma namaza, ili će im u suprotnom uzvišeni Allah zapečatiti srca. Pa ovo je jedna opasna prijetnja koju bi čovjek vjernik trebao ozbiljno da shvati, jer ne treba čovjeku vjerniku veća kazna od toga da mu uzvišeni Allah zapečati njegovo srce. I braćo moja draga, čovjek vjernik, dok je na dunjaluku, najveća blagodat koju posjeduje jeste blagodat imana, blagodat islama, blagodat srca koje je puno imana, koje prima istinu. Ali onog momenta kada uzvišeni Allah insanu zapečati i srce, tada je pitanje znači da li će do njegovog srca doći išta od istine i upute. Pa bi se čovjek vjernik trebao maksimalno potruditi da bude od onih ljudi koji redovno klanjaju džuma namaz, kako ne daj Bože ne bi potpadao pod ove hadise u kojima se prijeti onim ljudima koji ostavljaju džumu namaz da im se zapečati njihovo srce. A ne treba čovjeku vjerniku veća prijetnja na dunjaluku da Allah subhanahu wa ta'ala mu prijeti da će mu zapečati srce ako uradi određen grijeh. U ovom slučaju je to ostavljanje džumi namaza. Nakon što imam Nevi spomenuo propis, odnosno opasnost grijeha ostavljanja džumi, dolazi do jednog interesantnog propisa, to je propis kupanja prilikom odlaska na džumu namaz. Pošto džuma namaz je namaz gdje se mnogo ljudi okuplja i ako ljudi ne bi vodili evidenciju o svojoj higijeni, definitivno bi to moglo biti razlogom da čovjek koji bi došao i ne vodi evidenciju o svojoj higijeni, mogao bi u džamiji uznemiravati druge ljude, hajde da kažemo svojim znojem ili lošim mirisem, dok ljudi moraju sjediti i slušati hudbu, a nakon toga klanjati džuma namaz. Tako da vidjet ćemo da postoji mnogo argumenata u kojima se preporučuje, pa čak i naređuje kupanje prilikom odlaska na džumu namaz. Allah dželešanu najbolje zna, ali čovjek vjernik bi trebao da zna da je pohvalno, izuzetno pohvalno se okupa prilikom odlaska na džumu, pogotovo ako bi se radilo o čovjeku koji u toku dana prije džume namaza radi određene teške poslove, da je se čovjek iznojio i da čovjek jednostavno, hajde da kažemo, ima zaudara lošim, znači znojem ili mirisom, gdje bi trebao da se obavezno okupa kako svojim prisustvom u džamiji ne bi uznemiravao druge ljude. Pa kaže se u hadisu 1151. od Ibnu Omara da je Allah poslanik alejhi selatu selam rekao: kada neko od vas naumi poći na džumu, neka se okupa. Hadis bilježi Buharija i Muslim. U ovom hadisu vidimo, na arapskom jeziku kaže Allahu poslanik: fel jau tesil, ko dođe na džumu i ko hoće da ide na džumu, neka se okupa u naredbenoj formi. A poznato je pravilo kod islamskih učenjaka da određena stvar kada dođe u naredbenoj formi, u osnovi ta stvar postaje obaveza. Svakako imamo druge hadise koji u datom momentu ovu naredbenu formu malo ublažavaju i spuštaju je
da ona ne ukazuje baš na strogu obavezu, ali definitivno pohvalno da se čovjek okupa, pogotovo rekli smo u slučaju ako čovjek, hajde da kažemo, prije džume radi određene poslove, pa je se možda malo isprljao, možda se uznojio, tada možemo skoro pa i kazati da takvoj osobi je i obaveza se okupa kako ne bi uznemiravala svojim prisustvom druge ljude u džamiji. Kaže se u sljedećem hadisu, 1152. od Ebu Sa'ida el-Hudrija, da je Allahoposlanik rekao kupanje petkom je vađib, obaveza, svakom punoljetnom muškarcu, hadis bilježi Buhari i Muslim. Jedan izuzetno jak hadis sa jakom porukom da Allahoposlanik kaže kupanje petkom je vađib, obaveza. Sam poslanik dao je propis i kaže kupanje petkom je vađib, obaveza svakom punoljetnom muškarcu. Svakako, ovaj hadis i hadis koji smo prije toga citirali ukazuju da je znači kupanje petkom punoljetnim muškarcima na jednom visokom stepenu pohvalnosti. Zbog čega nismo rekli da je obaveza stroga kupanje? Zbog sljedećeg hadisa. 1153. hadis od Semure radi Allahu ta'ala se prenosi da Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kazao: ko petkom pred džumu namaz uzme abdest, taj je lijepo postupio, a onaj ko se okupa, pa kupanje je bolje i vrijednije. Hadis bilježi imam Ebu Davud i Tirmizi. U ovom hadisu vidimo da Allahu poslanik alejhi salatu vesselam čak uzimanje abdesta smatra lijepim i pohvalnim, ali kupanje kaže na većem stepenu pohvalnosti. Pa zato smo ona prethodna dva hadisa gdje Allahu poslanik kao da naređuje kupanje, znači uzeli smo ih i protumačili smo ih sa ovim hadisem od Semure radijallahu ta'ala da je Allahu poslanik kazao ko petkom pred džumu uzme abdest, taj je lijepo postupio, a onaj ko se okupa, pa kupanje je bolje i vrednije. Pa iz ovog hadisa opet vidimo da je lijepo i pohvalno se okupati prilikom odlaska na džumu namaz, ali znači da bi rekli da je to zaista obaveza i onaj ko se ne okupa da je griješan, to je, hajde da kažemo, već malo poteži, ali definitivno je pohvalno i lijepo da se čovjek okupa. Rekli smo, Allah najbolje zna da zbog velike koncentracije ljudi u džamiji, pohvalno je čovjek da bude čist, lijepo namirisan, kako čovjek svojim znojem ili prisustvom ne bi, ne daj Bože, uznemiravao druge ljude. Nakon toga, Imam Nevevi citira hadis 1154. od Selmana radijallahu ta'ala se prenosi da Allahov poslanik rekao: čovjek koji se petkom okupa, što može bolji, pa nakon toga naulji kosu ili se namiriše mirisom koji drži u svojoj kući, zatim ode u džamiju i prilikom zauzimanja mjesta ne rastavi dvojicu koji sjede u džamiji, a potom klanja ono što mu je propisano i nakon toga pažljivo sluša imamov govor, bit će mu oprošteni grijesi koji počinju između i prošli džumi. Ovaj hadis djelimično je pojašnjenje kako i na koji način da čovjek zasluži obećanu nagradu da mu budu oprošteni grijesi između jedne i druge džumi. Pa da idemo početkom ponovo i da vidimo. Čovjek koji se petkom okupa. Prva stvar, čovjek se petkom okupa što može bolje i potpunije. Nakon toga nauli svoju kosu ili se namiriše mirisom kojeg ima u svojoj kući. Prva stvar, da se očistimo, nakon toga da se lijepo namirišimo kada dođemo u džamiju, da ne uznemiravamo druge ljude svojim prisustvom. Zatim ode u džamiju i prilikom zauzimanja mjesta ne rastavi dvojicu ljudi koji sjede u džamiji. Pohvalno je da čovjek kada dođe ne rastavlja ljude ili ako ima neko prazno mjesto da znači ne, hajde da kažemo, jaha preko ljudima, preko vrata, već da čovjek sjedni na mjesto gdje ima, hajde da kažemo, slobodno i praznog prostora. Pa rekli smo, prvo se okupa, nakon toga naulji svoju kosu ili se namiriši, zatim ode u džamiju i ne rastavi dvojicu ljudi koji sjede u džamiji, a potom klanja onoliko koliko mu Allah znači, je propisao. Čovjek treba da klanja dva rekiata tahijetul mesjida, a ako želi može klanjati više. 2, 4, 6, 8 rekiata, sve dok imam ne dođe i počne sa hudbom. Nakon toga pažljivo sluša imamov govor, ovo je peta klauzula, klanjao je, nakon toga sluša pažljivo imamov govor, ne priča ni sa kim, ne vrti se, kaže bit će mu oprošteni grijesi, bit će mu oprošteni grijesi koji je počinio između te dvije džume i prošle džume.
Nakon toga u 1155. hadisu da vidimo kakva je nagrada ranog odlaska na džumu. Za one koji znači mogu da odu ranije, velika je nagrada u islamu. U vjerodostojnom hadisu od Ebu Hurire se prenosi da Allahov poslanik rekao: ko se okupa u petak onako kako se kupa nakon džunupluka. Znači, ko se potpuno i lijepo okupa kao da se kupa od džunupluka, bez obzira bio džunup ili ne, znači se čovjek lijepo i potpuno okupa. Ko se okupa u petak, onako kako se kupa nakon džunupluka. Zatim ode u džamiju u prvom satu, taj kao da je žrtvovao devu. Ko ode u prvom satu, šta se misli pod pojmom prvi sat? Znači, islamski učenjaci koji tačno čuje ovaj hadis kažu da vrijeme od izlaska sunca pa do džume se podijeli na pet istih, znači, hajde da kažemo, perioda i svaki taj period ima posebnu nagradu. To je i otprilike slično i današnjim našim satima, ali opet shodno ljetnom i zimskom periodu, znači ono sigurno može biti malo duže ili malo kraći. Pa ko ode odmah nakon što je sunce, znači izišlo, bukvalno to je neki sat, sat i po možda posle sabaha, možda u današnjem računanju vremena, ko ode u 7 sati na džumu namaz. Džuma je u 12, on u 7 sati otišao, kaže Allahov poslanik, kao da je žrtvovao devu. Znate kolika je deva i koliko je vrijedna da čovjek žrtvuje devu kao kurban? Čovjek koji ode u prvom satu dana na džumu namaz, kao da je žrtvovao devu. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, onaj ko ode u drugom satu, taj kao da je žrtvovao kravu, a onaj ko ode u trećem satu, on kao da je žrtvovao rogatog ovna. Onaj ko ode u četvrtom satu, kao da je žrtvovao kokoš, a onaj ko ode u petom satu, takav kao da je žrtvovao i samo jedno jaje. Kada se imam popni na minber, dođu meleki i slušaju zikr, veličanje i slavljenje Allaha. Znači imamo ovdje pet perioda od izlaska sunca pa do vremena kada se počne klanjati, odnosno kada počne hudba i džuma namaz. To vrijeme se podijeli na pet perioda. Pa ko dođe u prvom periodu kao da je žrtvovao tog dana, zaklao kurban devu. U drugom vremenu ko dođe kao da je žrtvovao kravu. U trećem ko dođe kao da je žrtvovao rogatog ovna. U četvrtom ko dođe kao da je žrtvovao koku i u zadnjem vremenu ko dođe kao da je žrtvovao jaje. Velika, velika većina nas danas kada dolazimo, maksimalno koji dođu u 15-20 minuta prije džume ili eventualno pola sata, u današnje vrijeme najviše žrtava prinosimo jaja. Ko što i mnogo jedemo jaja, tako i žrtvujemo mnogo jaja. Nakon toga, imam Nevi Rahmetullah Jelij citira argumente koji ukazuju da u toku dana petka ima jedan period kada uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala svojim robovima prima dove i ne odbija njihove dove. Kaže se u hadisu 1156. od Ebu Hurire radijallahu ta'ala se prenosi da Allahu poslanik alejhi salatu vesselam spomenuo petak pa je rekao: u danu petka postoji jedan čas u kojem Allah robu muslimanu koji ga klanjajući namaz za nešto zamoli, on to i dati. Pa je rukom pokazao kao da taj čas trajanja, kao da, znači, kratko traje taj čas. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, u toku dana petka ima jedan moment u kojem uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala će se odazvati svome robu kada od njega nešto traži. Pa je Allahu poslanik pokazao rukom na neki način da je to jedan kratak period. Islamski učenjaci u pogledu definisanja tog vremena imaju mnogo, mnogo različitih stavova. Čak su neki učenjaci kazali da ima 40 različitih mišljenja kada u toku dana petka je vrijeme kada se dove primaju. Allah najbolje zna, dva vjerodostojna hadisa postoje koja potvrđuju kada vrijeme je kada se dove primaju. Jedan vjerodostojan hadis potvrđuje da je to vrijeme od kako imam dođe na minber pa sve dok se završi namaz. Zato su islamski učenjaci kazali da imam, pošto kada drži hudbu, drži dvije hudbe. Drži jedan dio hudbe, pa sjedne, pa ustane na drugi dio hudbe. Da u tom periodu čovjek bi trebao da se trudi da dovi, pošto je to vrijeme kada čovjek ima priliku da dovi, a to je vrijeme po jednom hadisu kada se dove primaju. I drugi vjerodostojan hadis kojeg su mnogi učenjaci preferirali jeste da je to posljednji sat
posljednji trenuci dana, petka, znači pred zalazak sunca, nekih 15 minuta, 20 minuta, pola sata, znači da su to posljednji momenti i trenuci dana, petka. Pa bi se čovjek vjernik trebao truditi da u toku dana što više zikri i veliča Allah Dželšanu, da što više dovi, jer rekli smo u toku dana petka, kao što je potvrđeno u vjerodostojnim hadisima, ima jedan moment u kojem uzvišeni Allah svojim robovima prima dove, ali pogledajte Allahove mudrosti, da uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, znači njegov poslanik alejhi salatu vesselam nije umetu 100% precizirao kada je to vrijeme, kako bi se mi u toku dana što više trudili, što više dovili, što više zikrili, baš nešto slično noći Lejletul Qadr. Nije precizirano kada je 100% noć Lejletul Qadr, iako velik broj učenjaka kaže da je to 27. noć u Ramazanu, ali je tačno da je ona u zadnjoj trećini Ramazana, u zadnjih 10 dana, trećina mjeseca Ramazana, da bi se čovjek malo više potrudio 10 dana tragajući za tom noći. Tako i u danu petka ima znači jedan period kada se dove primaju, koji nije 100% preciziran, što nama otvara mogućnost da se što više trudimo. Iako rekli smo, postoje dva jaka vjerodostojna hadisa koji potvrđuju. Jedan od njih kaže da je to vrijeme od kako imam uđe, znači u džamiju i kada se popni na minber, pa sve do završetka namaza, a drugi opet hadis potvrđuje da je to zadnji moment i zadnji period trenuci dana petka pred akšam namaz. U 1150. hadisu od Ebu Huriri radijallahu ta'ala anhu, odnosno u 1157. hadisu od Ebu el-Burde, Ebu Musa el-Ešera radijallahu ta'ala anhu, prenosi se da je Abdullah ibn Omer pitao: jesi li čuo svoga oca da od poslanika alejhi salatu vesselam prenosi nešto u vezi sa posebnim vremenom, trenutkom u danu petka? Jesam, odgovorio. Čuo sam ga kako kaže da je čuo Allahog poslanika alejhi salatu vesselam o tom trenutku, da je rekao: on se nalazi negdje u vremenu od kada imam sjedni na minber pa sve dok ne obavi namaz. Ovaj hadis bilježi Imam Muslim. Znači, ashabi su se međusobno dogovarali, pitali, znali neko da je nešto Božji poslanik rekao u tom pitanju kada se dove primaju, pa je jedan od ashaba kazao da je čuo Božji poslanika kako je kazao da se taj period i da se to vrijeme nalazi u periodu od kada imam se popni na minber pa sve do vremena obavljanja, završavanja namaza. Mi smo rekli da u toku hudbe čovjek ne može doviti zato što sluša znači hudbu imama, pa ostaje taj period između dvije hudbe, kada se znači završi hudba, dok se počne sa namazom, u toku namaza na seđdi, prije predavanja selama i tako dalje. Kaže se u 1158. hadisu od Eusa ibn Eusa radijallahu ta'ala, da je Allah poslanik alejhi salatu vesselam rekao: petak je jedan od vaših najboljih dana, pa zato u njemu učite što više salavata, jer se uistinu vaši salavati meni predočavaju. U ovom hadisu vidimo da je Allah poslanik alejhi salatu vesselam podsticao ummet da što više donose salavate na Božijeg poslanika petkom. Generalno gledajući, ima islamski učenjaka koji su prigovorili hadisima koji govori o tome da se na dan petka što više donosi salavati, ali braćo moja draga i cijene sestre, vjerodostojni argumenti postiču muslimane da kako u petku, tako i mimo petka mnogo donose salavate. U vjerodostojnom hadisu koji bilježi Muslim stoji da Allahov poslanik kazao: ko na Allahovog poslanika donese jedan salavat, uzvišeni Allah na njega donese 10 salavata. Pa nama znači ne treba veći podstrijek da i u petku, a i mimo petka, da donosimo što više salavata na Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam. Islamski učenjaci su o vrijednostima i koristima donošenja mnoštva salavata na Božijeg poslanika pisali zasebna djela. U svakom slučaju, određeni islamski učenjaci su i ovaj hadis smatrali vjerodostojnim, tako da mi muslimani kažemo pohvalno je donositi salavate u toku dana i noći u svakom danu, a dan petak pogotovo zbog džume i zbog određenih drugih odlika kojima se dan džuma odlikuje nad ostalim danima, tako da i logično je da u tom danu zbog vrijednosti tog dana muslimani donose više salavata na Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam. Nakon toga imam en-Nevi rahmetullahi alejhi započuje sa jednim
hajde kažemo, novim interesantnim poglavljem, a to je pohvalno da čovjek učini seždu zahvalnosti kada mu bude ukazana neka očigledna blagodat ili kada izbjegne neku očitu nevolju. Ovo je jedno novo poglavlje u kojem imam Nevi Rahmetullahi Alihi citirao i samo jedan hadis iz kojeg se vidi da Allah poslanik alihi salatu wasalam u datom momentu kada je, hajde kažemo, bio obradovan nečim velikim, da je činio zahvalu na način da je učinio seđdu. To se zove seđda zahvali. Moramo prva stvar konstatirati na početku da je to jedan od ibadeta koji je izuzetno zapostavljen. Znači, muslimanu je propisano, ovo treba da zapamtite, braćo, moje drage cijene sestre, kada mu se desi određena, hajde kažemo, ne svakidašnja blagodat, čovjek je završio fakultet. Ne završava čovjek fakultet svaki dan. To se dešava jednom u životu. Ili je čovjek kupio auto, ili je kupio stan, ili je se oženio, ili znači nešto, dobio je dijete. Možda čovjek 5, 7, 10 godina nije mogao da dobije dijete. I onda dobije dijete. To su velike blagodati. Ili uzvišeni Allah je ummet ili samog insana kao pojedinca zaštitio od određene velike nedaći. Čovjek je možda, desilo mu je se da je bio neki saobraćajni udes i Allah je dao da je on preživio i da hajde kažemo, da se nije ništa oštetio. Propisano je znači u situacijama kada čovjek doživi nesvakidašnju blagodat i kada bude sačuvan od nekog velikog musibeta da u datom momentu padne na seđdu bez ikakve procedure da padne na seždu i da se zahvali uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Ovo je, rekli smo, jedan izuzetno zapostavljen ibadet kojeg treba da podučajemo svoju dječicu, da ih vezujemo za uzvišenog Allaha kada im se desi nešto lijepo, kada dobiju dobru ocjenu, kada prođu dobro u školi, kada, znači, jednostavno da se vezuju za Allaha, da njemu zahvaljuju. Vole in šekertum le ezidennekum, a ako vi, o robovi moji, kaže uzvišeni Allah, ako vi, o robovi moji, budete meni zahvaljivali, mi ćemo vam blagodati svoje još i povećati. Pa čovjek treba da uprakticira u svom životu kada se desi nesvakidašnja neka velika blagodat ili kada bude sačuvan on ili umet od neke velike nedaće iskušenja, da čovjek padne na seždu i da se zahvali uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Taj ibadet je propisan po velikoj, velikoj većini islamskih učenjaka. Prakticirali su ga ljudi od, znači, vremena Božijeg poslanika preko njegovih halifa i učenjaci ummeta od vremena Božijeg poslanika pa sve do dana današnjeg. Nekoliko stvari koje bi želio da spomenim za ovaj ibadet, pošto je on nepoznanica u praksi i velik broj ljudi i ne zna kako se taj ibadet i prakticira, odnosno neki najosnovniji propisi vezani za seždu zahvalnosti. Prva stvar, rekli smo da je to jedan zapostavljeni ibadet. Veoma rijetko ćete vidjeti, čuti čovjeka da, znači, je prakticirao ovu seždu, a mnogo toga nam se u životu desi velike blagodati. Dosta puta budemo sačuvani od velikih iskušenja, pa je pohvalno da čovjek, znači, kada se desi njemu lično ili ummetu muslimana neka blagodat, da padne Allahu na seždu, ili ako bude on saštićen ili ummet općenito od neke velike nedaće i musibeta, da padne seždu i da se zahvali Allahu. Pa prva stvar, konstatiramo da je to propisan ibadet u islamu. Druga stvar jeste da određen broj učenjaka smatrao je da za ovu seždu potrebni su svi uvjeti koji su potrebni za obavljanje namaza. Pa čovjek treba da bude pod abdestom, da se okrene prema kibli, čovjek treba da bude obučen onako kako treba da bude obučen za namaz, ali je tačno i ispravno da postoje argumenti koji ukazuju na obaveznost uvjeta ovih. Tako da čovjek, znači, u datom momentu kada mu se desi neka velika radost i veselje, bez ikakve procedure, bez okretanja prema kibli, bez uzimanja abdesta, bez ičega, samo treba da padne na seždu i da se zahvali uzvišenom Allahu. Pa znači, ima velik broj učenjaka, da nas to ne zbuni, koji su to uvjetovali, ali ako pogledamo u dokaze koje su oni iznijeli za svoju tvrdnju, vidjet ćemo da to nisu jaki dokazi. Pa znači, ispravno je mišljenje čovjeka da hoće činiti seždu zahvali, da ne trebaju za to nikakvi uvjeti. Isto tako, ne postoji određeni posebni zikrovi kada je čovjek na seždi. Čovjek može da obični zikr koji uči na svaki dan na seždama namaza, subhana rabbijel e'la, subhana rabbijel e'la, da znači uči to ili da na svom maternjem jeziku zahvali Allahu zbog onoga što je učinio seždu.
Znači, gospodaru hvala ti zbog te blagodati ili gospodaru hvala ti što si nas sačuvao tog i tog musibeta. Pa čovjek znači treba da zna da se sežda zahvali čini kada uzvišeni Allah ili insana ili umet počasti nekom velikom blagodati ili insana ili umet sačuva od nekog iskušenja. To je jedna stvar. Druga stvar, rekli smo, ne postoje posebni uvjeti za činjenje te sežde i ne postoje posebni zikrovi šta se uči na toj seždi. I na kraju, ako bi se desilo da čovjek u datom momentu zadesla ga je velika blagodat, pa jednostavno u tom svom zaboravu zaboravio da učini seždu, pa onda poslije nakon sat vremena, dva, tri, pet, sjeti se, nema smetnje da čovjek tu seždu i naknadno uradi kao vid zahvalnosti uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Ovo su neki najosnovniji propisi koje bi vjernik trebao da poznaje kada je u pitanju ovaj zapostavljeni ibadet, a mi definitivno svi u svom životu prolazimo kroz mnoge blagodati, pa bi čovjek trebao da ovaj svoj, da ovaj ibadet uprakticira u svom svakodnevnom životu. Nakon ovog poglavlja Imam an-Nevi rahmetullahi alejhi u 212. poglavlju počinje sa novim poglavljem, poglavlje vrijednost noćnog namaza. Dosta je hadisa koji Imam an-Nevi rahmetullahi alejhi citirao u ovom poglavlju. Zbog bitnosti ovog poglavlja mi ćemo pokušati, pošto je veliko poglavlje, da ne zaustavljamo napola poglavlja, da preletimo brzinski preko svih argumenata koji Imam an-Nevi spomenuo u ovom poglavlju. Na početku Imam an-Nevi spomenuo je 2-3 kuranska ajeta koji govori da je od osobina vjernika, da je od osobina džennetlija, da su to ljudi koji su još na dunjaluku bili, znači od onih koji su obavljali noćni namaz. Vidjet ćemo kroz praksu Božjeg poslanika, kroz hadise koji ukazuju na vrijednost noćnog namaza, da bi čovjek vjernik trebao da se trudi da u svom životu ima i ovaj ibadet. Ja sam više puta govorio, ako čovjek ne može redovno ustajati na namaz, možda ljudi u Europi, neko u Americi, neko u Australiji, ima radnu obavezu, umoran je, ako ništa onda da uvedemo sebi u praksu u nekim danima kada smo slobodni, da li subotom, da li nedjeljom, ne smatrajući da su subota i nedjelja posebni dani, zato što smo mi tada više odmorni, da makar jednom sedmično, dva put sedmično, jednom mjesečno, ali da imamo taj ibadet u svome životu. U 1160. hadisu, onaj poznati hadis od Aiše radijallahu ta'ala, nastoji da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem noću toliko klanjao da bi mu otekle noge. Pa sam ga upitala, Allahu poslaniće, zašto tako postupaš? A tebi su već oprošteni propusti koje si počinio i koje ćeš počiniti? A on reče, a zar da ne budem zahvalni Allahov rob? Hadis bilježi Buharija i Muslim. Ovo je jedan od hadisa koji ukazuju na vrijednost noćnog namaza, da Allahov poslanik, iako je živio tako oskudno i tako, hajde da kažemo, u datom momentu gledano s aspekta dunjaličkog u siromaštvu i nemaštini, Allahov poslanik bi toliko stajao u noćnom namazu, dobrovoljnom na fili, da bi mu noge oticale. Jer znate, kada čovjek dugo stoji i kada krv, znači ne kola, noge otiču. Pa je Aisha pitala Allahov poslanik, zašto ti toliko klanjaš? Logično bi bilo da klanja toliko neko ko mnogo griješi, da moli Allah da mu oprosti. Tebi Allah oprostio grijehe i koje si počinio i koji ćeš počiniti. Pa kaže Aisha, zar da ne budem Allahu ja zahvalan rob? Pogledaj, Allah me učinio poslanikom, Allah me učinio muslimanom, Allah mi je dao zdravlje, Allah mi je dao supruge, Allah mi je dao potomstvo, Allah mi je dao blagostanje, Allah mi je dao mir, Allah mi je dao... Znači, mnogo je blagodati koje svi mi uživamo od uzvišenog Allaha. وَمَا بِكُمْ مِنْ نِعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ. Sve blagodati koje imate su od Allaha, pa bi čovjek trebao da blagodati, znači, koje mu je Allah subhanahu wa ta'ala podario, da u jednu ruku zahvali na način što će biti pokoran uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. U 1161. hadisu od Alije radijallahu ta'ala se prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem jedne noći došao njemu i Fatimi, pa ih je upitao, a zar ne klanjate noćni namaz? Alija je bio zet Božijem poslaniku, ženio mu je kćerku Fatimu. I pogledajte ovog punca, pogledajte te relacije, tog odnosa, dolazi Božji poslanik na vrata, Alija radijallahu anhu i njegova supruga Fatima spavaju. Pa se Allahov poslanik čudi i kaže, a zar to vi ne klanjate? Allahu ekber. Allahu ekber, pogledajte te porodice, pogledajte tog odnosa i tog respekta. Znači, Allahov poslanik kao punac dolazi na večer da vidi šta njegova čerka radi, šta njegov zet radi i začuđeno pita,
Halo, zar vi ne klanjate, zar u ovo vrijeme, najbolje vrijeme kada se dove upućuju, zar vi niste među onima koji klanjaju? Pa nas ovaj hadis također, hajde kažemo, podstiče na klanjanje noćnog namaza. Nakon toga, u 1162. hadisu, Salim sin Abdullahov ibn Omer ibn Khattaba radijallahu ta'ala anhu, prenosi od svoga oca da je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam rekao: divan li je čovjek Abdullah još samo kada bi klanjao noću. Salim kazuje nakon toga Abdullah noću nije spavao osim vrlo malo. Hadis bilježi Buharija i Muslim. Pogledajmo, ovdje Allahu poslanik indirektno želi da kaže da je osobina i osobenost moralnih velikih ljudi, uzoritih ljudi, pobožnih ljudi, bogobojaznih ljudi, da oni ipak treba da klanjaju noćni namaz. Abdullah ibn Omer je bio jedan poznati ashab koji mnogo volio poslanika i mnogo slijedio Božih poslanika. Njegov otac je Omer. Abdullah ibn Omer radijallahu ta'ala je bio prepoznatljiv da je mnogo, mnogo slijedio poslanika alejhi salatu vesselam. Pa kaže Allahov poslanik, doista je divan čovjek Abdullah ibn Omer. Na samom početku, prije kritike, prvo ide pohvala. Nažalost, mi dosta puta ne znamo ovo u rati što je uradio Božji poslanik Abdullah ibn Omeru. I pogledajte kakav je rezultat. Doista je divan čovjek Abdullah ibn Omer, samo još kad bi klanjao noćni namaz. Pa kaže Salim, njegov sin, od tada je Abdullah ibn Omer uvijek klanjao noćni namaz. Pa kada želimo nekoga kritikovati, savjetovati, prije toga je lijepo i pohvalno spomenimo njegove pozitivne osobine. Pa ako imamo, želimo da kritikujemo nekog daju, pošto je nama to znači slađa stvar, da kritikujemo daju, da kažemo taj daja toliko godina drži dersove, toliko je uradio, toliko, ali evo ima jednu grešku, ekstra. Treba tu grešku i popraviti. Pa kada hoćemo i svoje dijete kritikovati, savjetovati, prije toga da mu spomenimo njegove pozitivne osobine, a nakon toga da kažemo, ali ima još samo ovo da popraviš u svome životu. Nakon toga, u 1164. hadisu od Ibnu Mes'uda radijallahu ta'ala se prenosi, neko je pred vjerovjesnikom sallallahu alejhi ve sellem spomenuo čovjeka koji je prespavao čitavu noć, sve do svanuća. Pa vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem je kazao, tome se čovjeku šeitan pomokrio uši ili je rekao uho. Hadis bilježi Buhari i Muslim. Allah najbolje zna, islamski učenjaci pogleda ovog hadisa imaju različita mišljenja, ali se, mislimo, odnosi na čovjeka koji nije ustao na sabah namaz. Čovjek je legao spavati i ustao, već sunce izišlo, nije klanjao sabah. Pa je takav čovjek spomenut Božijem poslaniku, pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, to je insan kojem se, da prostite, šeitan pomokri uši, jednostavno ništa ne čuje, znači toliko spava da nije ustao ni da klanja sabah namaz. Nakon toga, 1165. hadis od Ebu Huriri radijallahu ta'ala se prenosi da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao: kada neko od vas zaspi, šejtan mu na potiljku sveže tri čvora i po svakom lupne govoreći: pred tobom je duga noć, samo ti lezi i spavaj. Ukoliko se on probudi i spomene uzvišenog Allaha, jedan čvor se odriješi. Ako uzme abdest, odriješi se i drugi čvor, a ako klanja, odriješi se i treći čvor, pa osvane vedar i pun elana. U suprotnom osvani mrzovoljan i lijen, hadis bilježi Buharija i Muslim. Ovo je jedan interesantan hadis i mnogo puta smo ga spominjali na predavanjima. Možda je on i odgovor zašto nekada ustanemo lijeni, mrzovoljni, nije nam ni do čega, a uživamo tolike blagodati. Kaže Allahov poslanik, kada čovjek legne spavati i zaspi, dođe šejtan na njegov potiljak i sveže tri čvora i kaže čovjeku: spavaj samo, duga je noć pred tobom. Pa kaže, ako ustane čovjek u toku noći i kaže bismillah, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi an-nushur, bitno je da spomeni Allaha bismillah, ustaje bismillahom, desnom nogom sa kreveta, kaže, odriješi se jedan čvor. Ako ode abdestiti, odriješi se i drugi čvor, i ako ode klanja dva rekiata minimalno, odriješi se i treći čvor. Kaže Allahu poslanik, pa taj insan ustane pun elana. Stajao je pred Allahom na noćnom namazu. Allahu Đelešanu je kazivao svoje probleme. Pa ustane čovjek pun elana. Za razliku od onoga koji nije spomenuo Allaha, nije abdestio, nije klanjao, on ustane u tim čvorovima svezan, zapetljan. Nije mu ni do čega, mrzovoljan, kisel, nikakav. Pa čovjek vjernik bi trebao
da ozbiljno shvati ovaj hadis i da pokuša da ga uprakticira u svakodnevnom životu, ako ništa i kada ustaje na sabah, da ustaje bismiletom, ide abdestiti i klanja sabah namaz. Nakon toga, u 1166. hadisu od Abdullaha ibn Selama radijallahu ta'ala se prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "O ljudi, širite selam, dijelite hranu i klanjajte dok drugi spavaju, pa ćete spokojno ući u džennet." Allahu ekber. Allahu poslanik, neki kažu da je u jedan od prvih hadisa koje Allahu poslanik izrekao kada je došao u Medinu i kaže: "O ljudi, efšu selame, širite selam gdje god koga sretnite, eselamu alejkum." Nažalost, mi živimo u vremenu kada su ljudi postali izuzetno škrti prema ostalim ljudima kada je u pitanju selam. Čovjek treba prema svojoj supruzi, prema svojoj djeci, kada god uđe u kuću, kada god izlazi iz kuće, eselamu alejkum i tako dalje. Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: "O ljudi, širite selam, dijelite hranu." I to isto jedan zapostavljeni sunnet da ljudi jedni drugima udjeljuju poklone u vidu hrani. Čovjek spremi čorbu, spremi pitu, porodica, da odnesu svome komši dio hrane koju će oni objedovati, da li za ručak, da li za večeru. I kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: "O ljudi, nazivajte selam, širite selam, dijelite hranu i klanjajte noću dok drugi spavaju, pa ćete mirno i spokojno ući u džennet." A svima nama je, inšallah, cilj glavni i najveći da uđemo u džennet. Pa su ovo tri dijela spomenuti u ovom hadisu koja vode ka džennetu: širenje selama, dijeljenje hrane ljudima i klanjanje noćnog namaza dok drugi ljudi spavaju. U 1167. hadisu od Ebu Hurire radi Allah ta'ala prenosi da Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kazao: "Najbolji post nakon Ramazana post jeste post u Allahu mjesecu Muharremu, a najbolji namaz nakon propisanih farz namaza jeste noćni namaz." U ovom hadisu vidimo da Allahu poslanik na takav stepen uzdiže noćni namaz da kaže: "Najbolji namaz nakon farza jeste noćni namaz." Dovoljno je vrijednosti noćnom namazu to što je Allahu poslanik za njega kazao da je to najbolji namaz nakon farza namaza koji je uzvišen Allah strogo propisao ljudima. Nakon toga, u 1170. hadisu od Enesa radijallahu ta'ala se prenosi da je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam ponekad znao tako dugo da ne posti u jednom mjesecu da bismo pomislili da u njemu neće posti ni jedan dan. A ponekad bi u nekom mjesecu toliko postio da bismo pomislili da u njemu neće prekidati post. Ako si želio, mogao si ga vidjeti noću kako klanja, ali si ga isto tako mogao vidjeti i kako spava. Hadis bilježi imam Buharija. Enes radijallahu ta'ala anhu je bio sluga Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam i govori kako je Allahov poslanik bio umjeren u svim ibadetima. Pa kada je u pitanju post, kaže: "Toliko bi znao ne postiti da bi mi pomislili u ovom mjesecu neće postiti na filu ni jednog dana. A znao bi u drugom, kaže, opet mjesecu toliko postiti da bi mi rekli on ovaj mjesec cijeli će ispostiti." Tako je i sa noćnim namazom. Kaže: "Ako si želio, mogu se ga vidjeti da stoji, da klanja. Ali isto tako, ako si želio, mogu se ga vidjeti da spava." Pa je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam sugerisao i drugim ashabima, a to je oni prakticirao, da jedan dio noći klanja noćni namaz, ali isto tako i ljudsko tijelo ima potrebu za odmorom, pa čovjek treba da se odmori i njegova supruga ima pravo i njegova djeca imaju pravo i njegovo tijelo ima pravo, ali isto tako i naš gospodar ima svoje pravo, a to je da mi u toku noći ustanemo i da klanjamo dio, znači to, dio noći noćnog namaza. Nakon toga, od Aiše radijallahu ta'ala anha u 1173. hadisu prenosi se da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem spavao u prvom dijelu noći, a pred kraj noći ustao bi i klanjao bi noćni namaz. Hadis bilježi Buhari i Muslim. U vjerodostojnim hadisima Aiša radijallahu ta'ala anha kaže: "Allahu poslanik je znao klanjati noćni namaz i na početku noći, i u sredini noći, i na kraju noći. Ali pred kraj života noćni namaz je najviše klanjao na kraju noći." Definitivno, zadnja trećina noći, period pred sabah namaz je najbolje vrijeme kada se može klanjati noćni namaz. Oni koji ustaju na sabah namaz mogu ustati jednostavno pola sata ranije,
klanjati 2-4 rekjata noćnog namaza, malo učiti Kur'an, malo zikriti, nakon toga klanjati sabah namaz. Definitivno najbolje vrijeme za noćni namaz jeste zadnja trećina noći. Allahu poslanik ali salatu selam kaže u vjerodostojnom hadisu: uzvišeni Allah svaki večeri se spušta na dunjalučko nebo u zadnjoj trećini noći i pita: ima li neko da nešto traži da mu dam, ima li neko da moli oprost grijeha pa da mu oprostim. Pa vjernik čovjek trebao da iskoristi to vrijeme. U nekoliko hadisa Imam Nevi je spomenuo da je, Allah poslanik alaihi salatu wasalam doista dugo, dugo klanjao noći namaz, do te mjere da je u nekim vjerodostojnim hadisima spomenuto da je u toku jedne večeri znao samo proučiti 5 džuzeva Kur'ana, 100 stranica, što je definitivno dosta mnogo, i čovjek da bi laganim učenjem to sve proučio treba znači nekoliko sahata učenja, što definitivno ukazuje da Allahu poslanik alejhi salatu vesselam mnogo, mnogo stajao i da je dugo stajao u noćnom namazu. Nakon toga, u 1177. hadisu od Abdullah ibn Amra el-Asa radijallahu ta'ala se prenosi da Allahu poslanik alejhi salatu vesselam rekao: najdraži namaz Allahu jeste Davudov namaz. Davud alejhi salatu vesselam poslanika. A najdraži post mu je post Davudov. Davud je spavao pola noći, trećinu noći provodio bi u namazu, a preostalu je šestinu opet spavao. Jedan dan bi postio, a drugi dan ne bi postio. Hadis bilježi Buhari je muslim. Allahu poslanik kaže, navodi Davuda alejhi salatu vesselam kao najbolji primjer noćnog namaza, umjerenosti u noćnom namazu i posta. Kaže, najdraži namaz Allahu je namaz Davuda alejhi salam i najdraži post je post Davuda alejhi salam. Kako je Davud alejhi selam klanjao noćni namaz? Kaže Allahov poslanik, spavao bi pola noći, pa bi klanjao trećinu noći, pa bi opet onu šestinu koja je ostala, opet bi malo spavao prije sabaha. A kada je u pitanju post, to je najbolji vid posta kojeg Islam poznaje, a to je da čovjek jedan dan posti, jedan dan ne posti. Jedan dan posti, jedan dan ne posti. To je najbolji vid posta kojeg čovjek može uraditi. Nakon toga Imam Nevi rahmetullahi alejhi citirao je nekoliko argumenata koji ukazuju da čovjek koji hoće klanjati više rekiata i duže stajati u toku noćnog namaza, da je lijepo da dva prva rekiata budu dva kratka rekiata. Znači insan ako želi da klanja 6 rekiata, 8 rekiata, 10 rekiata, onda je lijepo od sunneta je da prva dva rekiata koja klanja budu dva kratka rekiata. Nakon toga Imam An-Nevi rahmetullahi alejhi u 1183. hadisu spominje hadis od Ebu Hurire radijallahu ta'ala da je Allah poslanik alejhi salatu vesselam rekao: Allah se smilovao čovjeku koji u noći ustane pa klanja i probudi i svoju suprugu. A ako ona ne htjedne ustati, on joj lice poprska vodom. Allah se smilovao i ženi koja u noći ustane pa klanja i probudi svoga muža, a ako on ne htjedne ustati, ona mu vodom poprska lice. Hadis bilježi imam Ebu Davud. Ovaj hadis ukazuje da bi jedna porodica trebala da bude porodica uvažavanja, respekta, potpomaganja u činjenju dobrih djela. Muž i žena bi trebali da imaju zajedničke ibadete, da se potpomažu zajedno u postu, zajedno u noćnim namazima, u davanju sadake, obilaženju komšija, rodbine itd. Pa kaže Allahov poslanik, Allah se smilovao takvoj osobi. Kao da Allahov poslanik za njega dovi, molim Allaha da se smiluje takvoj osobi. Muškarac, muž je ustao pa klanja, pa zove svoju suprugu, pa ona malo lijena, pa on uzme malo vode, neće uzeti sada bure, neće uzeti bokal, već će uzeti mokrom rukom, poškropiti njeno lice, da se i ona razbudi, da i ona osjeti slaz, bereket, blagoslov noćnog namaza. I obrnuto, žena ustane klanja noćni namaz, pa zove svoga muža na lijep način, a i muž isto nju, pa ako odbije da poštropi njegovo lice vodom, sve u želji da i on ustane, da klanja, da zajedno ibadete, a vidjet ćemo u sljedećem hadisu kakva ih nagrada za to čeka. U 1184. hadisu, a to je ujedno i predposljednji hadis koji ćemo večeras komentarisati, od Ebu Hurire radijallahu ta'ala anhu i Ebu Sa'ida radijallahu ta'ala anhu, prenosi se da je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam rekao: kada čovjek u noći probudi svoju porodicu, suprugu,
pa klanjaju dva rekiata pojedinačno ili ih klanjaju zajedno, takvi budu upisani među one koji Allaha često spominju. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, kao nagrada za one koji ustanju porodično, muž i supruga i njen muž ustanu ili, kaže, klanjaju odvojeno dva rekiata ili klanjaju u džematu. Pogledajte jedan lijep prijedlog da čovjek ustane sa svojom suprugom i u džematu klanjaju. Njih dvoje klanjaju u džematu. Potpomažu se na putu ibadeta, zajedno dovi Allahu, zajedno plaću, zajedno zikre, zajedno klanjaju noćni namaz. Kakav je to ambijent, kakva je to porodica? Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, ako muž i žena ustanu i klanjaju samo dva rekiata, da li zajedno ili pojedinačno, oni budu upisani u one koji Allaha subhanahu wa ta'ala mnogo, mnogo veličaju. I zadnji hadis koji ćemo večeras, ako Bog da, spomenuti, jeste hadis u kojem Allah poslanik alejhi salatu vesselam preporučuje da čovjek, ako ustane, kad kažemo čovjek, misli se i na muškarca i na ženu, ako ustanu u toku noći i, znači, počnu klanjati, ali čovjek osjeti veliku pospanost, drijemež, da čovjek bi znao, znači, trebao na vrijeme da prekini namaz, kako ne daj Bože ne bi došlo do toga da čovjek možda i uči neispravno ili ne daj Bože da dovi nešto u čemu, znači, je šteta za njega. Pa kaže se u vjerodostojnom hadisu, ukoliko neko od vas ustane noću želeći da klanja noćni namaz, pa prilikom učenja Kur'ana bude zamuckivao i ne bude znao šta izgovara, neka legne da se odmori. Hadis bilježi Imam Muslim. U drugom hadisu kaže se, kada se nekom od vas prijedrijema za vrijeme namaza, noćnog namaza, neka legne i odspava dok ga drijem ne prođe, jer ukoliko bude klanjao dok ste pospani, može se desiti da će neko od vas sebi koriti i grditi umjesto da traži oprosta. Pa znači, pohvalno je i lijepo da čovjek, ako je ustao noćni namaz, klanja, pa ga drijemež, hajde da kažemo, nadladava da jednostavno malo odlegne, kako ne daj Bože se ne bi desilo da klanja namaz, a ne zna šta uči, ne zna šta dovi. Za kraj, kada već govorimo o učenju u namazu, jedna lijepa, interesantna stvar, to je da je dozvoljeno čovjeku u noćnom namazu, pošto je to na fila, da uči iz Kur'ana, iz mushafa. Pa ako ima ljudi koji možda željeli bi da uče duže na namazu, ali ne znaju mnogo Kur'ana na pamet, nema inšala ništa sporno u tome da čovjek ustane, otvori mushaf i, znači, gleda u mushaf, uči, kada završi, spusti pored sebe mushaf, ode na seždu, ponovo kada se vrati, ponovo uzme mushaf i uči, znači, čitajući iz mushafa. Definitivno, ako čovjek zna dosta Kur'ana na pamet, bolje da to ne čini. Ali ako bi čovjek želio da oduži namaz, a ne znam novo Kur'ana na pamet, inšala, i to je ispravno. U svakom slučaju, večeras smo se družili sa nekoliko veoma interesantnih i lijepih poglavlja. Govorili smo, znači, o hadisima koji govori o noćnom namazu, govorili smo o hadisima koji govori o seždi zahvali, jedan ibadet koji je itekako nepoznat našim podneblju, pa smo i govorili o nekim propisima. Molim uzvišnog Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učesti na putu istine, da nas poduči propisima njegove vjere. I na kraju, subhaneke, Allahumma wa bihamdike, ešhedu en la ilaha illa anta astaghfiruke wa etubu ilaik. سبيل الدموع سبيل مريح تنهد يا صاحي كي تستريح وغص الدعاء الخفي الصريح يسعي